blagosloveno carstvo Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. U miru, Gospodu, se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Za vječni mir i spasenje duše naše, Gospodu, se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Za mir svega sveta, za nepokolebljivo svete i Božje crkve, sjedinjenje svih, Gospodu, se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Za ovaj sveti hram i za one koji sa verom po Božošću i strahom Božim ulaze u njega, Gospodu, se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Za preosveštenog episkopa našeg herovima, za časno prezbiterstvo u Hristu đakonstvo, za sav klir i verni narod, Gospodu, se pomolimo. Za blagoverni Hristu ljubavi rod naš i za sve pravoslavne hrišćane, da im Gospod Bog pomogne i da odole svakom neprijatelju i protivniku, Gospodu, se pomolimo. Za ovaj grad, za svaki grad, kraj, one koji sa verom borave u njima, Gospodu, se pomolimo. Blagoslovljenje vazduha za izubije pod oce majskih i vremena mirna, Gospodu, se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Za one koji plove, za putnike, bolesnike, paćenike, sužnje i za njihovo spasenje, Gospodu, se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Da nam se izbavlja od svake nevolje, gneva, opasnosti i tjeskobe, Gospodu, se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože, blagodaću Tvoju. Gospodi, pomiluj. Preduši, presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu, vladičicu, našu Bogorodicu i Prisudjevu Mariju sa svima svetima. Sami sebe jedni druge i sam život svoj, Hristu Bogu predajmo. Premijeli, Gospodi. Jete i priliči svaka slava, čast i poklonjenje Otcu i Sinu i Svetom i Duhu, sada i u veke i u vekove vekova. Amen.